Situacija je kritična. Guverner Južne Karoline Henry proglasio je danas vanredno stanje kako bi se izvršile pripreme za potencijalne posljedice uragana Idalija. Uragan Idalija ojačao je danas iznad Meksičkog zaliva na putu ka obali Floride, gde su zvaničnici izdali naredbe za evakuacije i pozvali milione stanovnika da se pripreme za moguću oluju treće kategorije. Oluju je tokom dana pretio vetar maksimalna brzina od 150 km na čas, ali će njen intenzitet porasti.